Subotičani će povodom Dana grada imati priliku da čuju različite muzičke sadržaje koji će biti otvoreni nastupom Subotičke filharmonije u petak 31. avgusta od 20 časova na Trgu Slobode. Filharmonija će predstaviti posebno pripremljen program kojim će dominirati svetski pop rock hitovi i filmska muzika izvedeni uz podršku vokalnog soliste Gordane Vidaković i Gabora Bumforda na saksofonu. Izvodit će se popularna dela rock muzike. Dakle, imamo jednu malu promenu za ovu specifičnu priliku i program smo upriličili tako da odgovara ovim okolnostima. Taj deo našeg programa aranžirao je subotički kompozitor i saksofonista Kučera Gejza Mlađi. Dakle, izvodimo hitove po kojima je poznata Tina Turner, Proud Mary i Simply the Best, kao i veliki hit Ray Charlesa, Hit the Road Jack. Sviram s njima, mi imamo već neki dogovor, jedno dve godine se dogovaramo za neku saradnju, zajednički projekat i evo sad je prilika. Ja se bavim i klasičnom muzikom pored ove zabavne muzike. Stručni sam saradnik na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i ovaj put ću da pomognem malo taj zabavni karakter, ja tako, znači zabavni deo koncerta. Svirat ćemo sa Gocom dve numere, znate, Tina Turner ne može bez saksofona. Pošto sam ja završila teoretski odsek, nikada nisam imala priliku da učestvujem sa filharmonijom i uopšte da koncertiram u orkestru, nego sam išla na horsko pevanje. Ja već 20 godina se bavim pevanjem i stvarno nikada nisam imala priliku da izađem pred orkestar i da pevam, naročito onu muziku koju inače ja pevam. Miroslav Jovančić, kada me je pozvao, ja sam bila prijatno iznenađena i jako mi je drago zbog toga. I vidjet ćete, dopašće vam se sigurno, zato što to je ono što sam ja, znači ne odstupam od svog repertoara, a opet je drugačije. Na centralnom gradskom trgu u petak i subotu nastupit će mađarski muzičar Ferenc Molnar i Željko Samardžić, a u parku Ferenca Rajhla će u petak od 18 do 2 časa ujutru nastupiti nekoliko mladih subotičkih bendova kao i izvođača elektronske muzike u okviru manifestacije Su for Su. U Korvinovoj ulici će u subotu od 23 do 3 sata ujutru biti održan Orange Party. Dečije pozorište će se uključiti u proslavu Dana grada premijerom predstave Petar Pan na srpskom jeziku. Nama će ova premijera uopšte predstavljati i početak sezone, a radi se o predstavi Petar Pan. Ovom prilikom pozivam svu našu najmlađu publiku, pre nego što se roditeljima pođu nove ozbiljnije proslave Dana grada, da u svakom slučaju zamole roditelje da ih dovedu na Petra Pana, koji je sačinjen, igraju je glumci koji rade na srpskom jeziku. Dakle, predstavu je režirao Predrag Štrbac, reditelj iz Beograda, Vesna Štrbac je scenograf te predstave, Erika Janović kostimograf i Ivan Brkljačić kompozitor predstave. Osim toga bih istakla da početak naše sezone se obeležava jednom predstavom, u pitanju je Paos kruške koju ćemo da izvedemo u školi, osnovnoj školi Sonja Marinković, jer ova škola ima jednu sjajnu tradiciju da svoje prvake svake godine čeka sa svojim predstavama. Priliku za promociju na javnom servisu Palići Subotica će imati tokom subotnjeg prepodneva u emisiji Žikina Šerenica, gde će učešće uzeti subotička kulturno-umetnička društva i muzičari. Tokom trajanja proslave Dana grada na Trgu Slobode će biti postavljen i vašar starih zanata i domaće hrane, a Sutrans je najavio da će obezbediti besplatan prevoz za ljude iz prigradskih naselja. Svi autobusi imaće istaknut grb grada kao i oznake besplatnog prevoza.